Slovačka podržava nezavisnost Ukrajine, ali joj neće isporučivati naoružanje jer se zalaže za mirovne pregovore, izjavio je slovački premijer Robert Fico. On je rekao tokom zvanične posete Češkoj i dodao da se po tom pitanju stavovi Bratislava i Praga drastično razlikuje. Iako Slovačka drugačije gleda na rusko-ukrajinski sukob, činjenica je da moramo da nastavimo da širimo, jačamo i razvijamo češko-slovačke odnose, a to je svakako jače od ličnih ambicija pojedinih političara, istakao je Fico. Inače, poseta Pragu je prva politička poseta Fica od kada je stupio na dužnost premijera Slovačke. Podsjetimo, Slovačka se prethodno pobunila i protiv odluke Evropske unije da uvede sankcije na nuklearno gorivo, saopštivši da slovačke elektrane nisu transformisane u dovoljnoj meri da funkcionišu sa drugim gorivom.